U organizaciji lovačkog društva Fazan iz Inđije proteklog vikenda održano je takmičenje u kuvanju kotlića. Stručni žiri je sastavljen od eminentnih stručnjaka iz oblasti kulinarstva, a šta se ocenjivalo, organizator kaže. Guvaš mora da ima određenu boju, određenu gustinu i pre svega da li je meso raskuvano ili nije. Ukupno je bilo prijavljeno 40 ekipa iz cele Srbije, što je duplo veći broj nego prethodne godine kada je ovaj događaj organizovan prvi put. Među njima su ekipe iz Stajanovaca i Belegiša, a koja su njihova očekivanja? Pa, lane sam imao drugu ekipu, lane smo bili i bili smo zadnji. Ali ja sam bio u vojsci kuvar i dosta se razumem u to, ali sam prepustio to u jednom stručnjak, on je direktor lovišta Plavne, Kovinskog Rita, ja dao njemu poverenje, mislio sam da nije, to je bilo lepo, ali nije ti stavio boju koju treba, nije ljutinu koju treba, sve je bilo pogrešno. Pa mislim da ću biti među prvim. Mi spremamo lovački gulaš na načine, po specijalitetima, kako ko zna i ume. A ocene na kraju će pokazati svoje. Pa došli smo danas da ukrasimo ovu manifestaciju, da i lovačko udruženje iz Inđije krene putem kao što je nekada bilo. I tako da želimo sa njima da ostavimo stvarno dobre utiske, kako mi kod njih, tako i oni kod nas. To nije samo u gulašijadi, to je i u lovu, jer lovstvo je druženje, a ne samo pušku i pucati. Recite mi, od čega vi kuvate ovaj danas kotlić? Od divlje svinje gulaš kuvam danas. Inače, stari sam takmičar, osvajamo prva mesta skoro gde idemo, sad sam u Aranđelovcu osvojio prvo mesto, nije da se hvalim, ali je bio dobar gulač. Tako očekujemo danas i ovde. Organizator je za pobednike obezbedio vredne nagrade. Imamo 5 nagrada i za to su obezbeđeni svi 5 pehara. Lovna fazana je prva nagrada 15 fazana, druga je nagrada 10 fazana, majice, lovačke kutije, municije i jedan lovački pribor. Ovo je drugi kotlić koji organizuje lovačko društvo Fazan iz Inđije. Želja organizatora je da ova manifestacija postane tradicionalna i da ona prevashodno bude povod za okupljanje, druženje i dobar provod. Međunarodni dan Dunava obeležava se 29. juna. Dan Dunava je integralni deo saradnje podunavskih zemalja i proslavlja se u svih 14 zemalja potpisnica Međunarodne konvencije o zaštiti Dunava, kako bi se podigla svest o očuvanju reke kod što većeg broja pojedinaca i kako bi se apelovalo na racionalnu upotrebu vodenih resursa. U zemljama širom Evropi inicijator obeležavanja Dana Dunava je Međunarodna komisija za zaštitu reke Dunav, čija je misija da promoviše, koordinira održivo i integralno upravljanje vodama, uključujući i zaštitu, poboljšanje i racionalnu upotrebu voda. Dan Dunava se različitim ekoakcijama, manifestacijama i programima obeležavaju u gradovima širom Srbije. Cilj manifestacije je da se kroz izložbe, igre na vodi, izlete, okrugle stolove, radionice i druge aktivnosti upozna javnost sa osnovnim karakteristikama reke i celog sliva Dunava, kako bi stanovnici prepoznali vrednost, važnost i značaj očuvanja i kvaliteta njegovih voda. Četvrti po redu Bašta Fest održava se u Bajinoj Bašti od 29. juna do 2. jula. Bašta Fest je internacionalni festival kratkog igranog filma u Bajinoj Bašti i zamišljen je kao godišnja manifestacija koja se održava svakog prvog vikenda u julu i traje 4 dana. Ideja je od samog početka bila da se neverovatna priroda Bajine Bašte i okoline otvori za što veći broj posetilaca. Festival pre svega predstavlja malu kulturnu oazu koja promoviše mlade domaće i internacionalne autore, stavljajući akcenat na kratke filmove sa autentičnim glumačkim ostvarenjima. U 3 dana publika u Bajinoj Bašti imaće prilike da vidi filmove iz 18 zemalja. Organizatori ističu da su posebno ponosni na činjenicu da se u okviru takmičarskog programa nalaze filmovi 12 rediteljki, čime se slavi žensko autorstvo. Od 29. juna do 1. jula 2017. godine održava se 51. gitarijada u Zaječaru. Prvog dana, 29. juna 2017. binu ravnopravno dele riblja čorba i bajage instruktori, što se nikad do sada nije desilo u Srbiji. Drugoga dana, 30. juna, zvezde večeri biće čuveni band The Cult, koji na aktuelnoj svetskoj turneji promoviše svoj novi album Hidden City.
Čast da im budu specijalni gosti imaće Hadži Prodane duše, prošlogodišnji pobednici Gitarijade. 1. jula na Zaret i Generacija 5 pozdraviće publiku. Poznato po sjajnim koncertima, odličnom pratećem programu i zaječarskom pivu, Gitarijada je ove godine odlučila da kamp za fanove bude besplatan, dok su hoteli u ovom gradu i okolini rasprodali sve svoje kapacitete odmah nakon The Cultove najave da će nastupiti na ovom uglednom festivalu. Nakon održanih kvalifikacionih mini Gitarijada poznati su i učesnici takmičarskog dela 51. Gitarijade. Pozorišna manifestacija sa dugom tradicijom festival monodrame i pantomime biće održana 42. put u Zemunskom teatru Carte Blanche od četvrtka 29. juna do nedelje 2. jula. Pored izabranih predstava od 67 prijavljenih, selektor Milovan Zdravković odabrao je 12 i jedne predstave van konkurencije napravljen je specijalni događaj, simultanka velemajstora Aleksa Marića sa učesnicima i gostima festivala. Festival monodrame i pantomime dodeljuje 5 nagrada. Domaćin festivala, čiji je osnivač opština Zemun, je teatar Carte Blanche. Međunarodni festival sportskog filma jedan je od značajnih međunarodnih festivala i jedini takav na Balkanu koji promoviše sport i zdrav način života, ali i Zlatibor kao destinaciju pogodnu za razvoj sportskog i rekreativnog turizma. Međunarodni festival sportskog filma održava se ove godine od 29. juna do 2. jula. Festival je svake godine domaćin eminentnim gostima iz oblasti filma i sporta. Festival ima takmičarski karakter jer se dodeljuju nagrade najboljim filmskim ostvarenjima, a svake godine se dodeli i nagrada za životno delo. Osnivači festivala su opština Čajetina, turistička organizacija Zlatibor, preduzeće za proizvodnju filmova Maja Film i udruženje Međunarodni festival sportskog filma Zlatibor kao izvršni organizator.